Nakon velikog uspeha u prethodnim godinama, Big Deal projekat nastavlja da okuplja najbolje studente državnih pravnih fakulteta, ove godine prvi put iz regiona. Srbiju predstavljaju timovi iz Beograda, Novog Sada i Kragujevca, koji će svoje znanje odmeriti sa studentima pravnih fakulteta iz Hrvatske, Slovenije, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Studenti kroz Big Deal projekat imaju mogućnost da se upoznaju sa svojim kolegama iz regiona. Samim tim, Big Deal projekat i predstavlja jednu osnovu za njihov budući rad, za buduću saradnju. Takođe, kroz Big Deal projekat pravni fakulteti, a i studenti koji učestvuju u tim, koji učestvuju u timovima, imaju jednu priliku da izmere svoje znanje na regionalnom nivou, da razmene određene iskustva i znanja i eventualno u skladu s tim poboljšaju svoj rad kako na jednom, da kažem, ličnom nivou, ali tako i na nivou fakulteta.